Zatvoreni bazen u Kragujevcu će biti pušten u rad početkom decembra 2011. Savremeni olimpijski bazen površine 5643 metra kvadratna raspolaže sa 400 mesta. Izgrađen je u kompleksu otvorenih bazena, i to u delu iza Neplivačkog i gleda na ulicu Kralja Milana. U ovaj sportski objekat uloženo je 364 miliona dinara, od čega je 50% izdvojeno iz budžeta Kragujevca. Građevinski radovi su povereni konzorcijumu Deneza M Engineering i projekt montaža. Izgradnjom zatvorenog bazena će biti zaokružen sportski kompleks Veliki park, koji čine jezero, park Šumarice, stadion Čikadača, kompleks otvorenih bazena i sportska balon sala u Velikom parku. Ugovor o izgradnji zatvorenog bazena u Kragujevcu su polovinom prošle godine potpisali Snežana Marković-Samardžić, ministarka za omladinu i sportu u Vladi Republike Srbije, i Veroljub Stevanović, gradonačelnik Kragujevca.